U Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu u toku je oktobarski rok, ali i priprema za početak nove akademske godine za dva osnovna programa i programa za master studije za vaspitače. Na osnovnom programu za vaspitače u predškolskim ustanovama u ovom momentu imamo još dva slobodna mesta na budžetu, a za novi studijski program poslovni informacioni sistemi tri slobodnih mesta je u ovom momentu. Od 19. do 21. septembra biće prijava za kandidate za ova dva studijska programa, a 23. septembra prijemni ispit gde se za program za vaspitače polaže test opšte informisanosti i srpski jezik, a za poslovne informacione sisteme matematika i test opšte informisanosti. U ovoj visokoobrazovnoj ustanovi u toku je i nastavak aktivnosti na otvaranju vrtića, odnosno radionice za buduće vaspitače. Ovaj novi projekat je veoma zahtevan i traži dobijanje svih potrebnih dozvola i saglasnosti nadležnog ministarstva. Jeste da smo standardom sve predviđene zahteve završili u smislu rekonstrukcije, odnosno adaptacije. Međutim, ovo jeste jedna velika novina, jer mi kažemo otvaramo vrtiće, u stvari otvaramo radionicu za vaspitače, jer vaspitači se inače pedagošku praksu ostvaruju u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj u gradu. Kako je neizvesno, čekamo, znači znamo da je pred nama teška zima, i mi u ministarstvu prosvete, kao i mi ovde, ne znamo na koji način će se realizovati nastava u toku zime, kada su oni najhladniji dani, pa je sve to vezano i za početak rada, ali naravno i za dobijanje akreditacije od ministarstva. Podseća da je zakonom o visokom obrazovanju predviđena komercijalizacija naučno-stručnog rada i dodaje. Nijedna škola u Srbiji to još uvek nije realizovala i ministarstvo pronalazi načine, odnosno sada su to nova akta koja u hodu donosimo, ne bili odgovorili svim zakonskim uslovima, odnosno standardima za otvaranje jedne ovakve ustanove. Program smo predali, standarde smo sve zadovoljili, tako da ja mislim da nema još mnogo prepreka. Očekuje da će uskoro ovaj posao biti završen jer su u stalnom kontaktu sa sektorima nadležnog ministarstva koji su zaduženi za ovaj posao, a koje je inače pokazalo puno razumevanje da ova visokoobrazovna ustanova u Pirotu dobije zvaničnu verifikaciju ovog projekta.